čas idemo do Minhena gde nas čeka gospodin Vlastimir Vidić, politikolog koji nam se javlja sa informacijama vezanim za antiterorističku akciju koja je sprovedena u Berlinu. Prema informacijama koje mi imamo, uhapšena su trojica navodno pripadnika Hamasa. Koji su bili njihovi ciljevi? Kažu da su oni osumnjičeni jer su hteli da lociraju skladište oružja i da ga drže spremnim za napade na jevrejske institucije u samom Berlinu, a možda i u okolini. Gospodine Vidiću, u kojim informacijama vi baratate? Dobro jutro, Kruna, tebi i tvojim gostima i svim gledaocima jutarnjeg programa. Da, jedan od osnovnih ciljeva ove terorističke grupe jeste bilo da se obezbedi logistička podrška u smislu obezbeđenja, kako oni kažu, jednog podzemnog bunkera u okolini Berlina, gdje bi naknadno mogli da ispostave i čuvaju oružje i upotrebe ga, kako saopštavaju njemački bezbednosni organi za svoje terorističke napade. Ono što je specifično za ovaj slučaj jeste da evo, on se u njemačkoj javnosti označava da je prvi put došlo do te mjere da je u pitanju sprečavanja jedne grupe da izvrši konkretan teroristički napad na teritoriji Njemačke, ali vjerovatno i šire Evrope. Do sad se uglavnom baratalo informacijama da postoji negdje otprilike 450 registrovanih pripadnika Hamasa na teritoriji Njemačke, ali njihova aktivnost se kretala uglavnom u polju propagande, prikupljanja novčanih sredstava. Ovaj put se radi zaista, ide se i korak dalje, a to je dakle obezbeđivanje logistike da se jednog dana to oružje koje bi ispostavili na teritoriju Berlina, odnosno okoline, mogli i da upotrijebe. Dakle, tri lica su uhapšena u berlinskoj četvrti Mitte, dakle u centru, a jedna osoba u Holandiji koja je zapravo izgleda bila i glavni pokretač i logistički centar, a ono što je zanimljivo, paralelno je tekla akcija i u Danskoj, gdje je također Danska obavještajna služba obavijestila da je uhapsila tri osobe na teritoriji Danske, a jedna osoba na teritoriji Holandije. Dakle, indikativno je da dosta toga dolazi iz Holandije. Da, evo, sprečen je teroristički napad i u Danskoj i čak i jedan u Holandiji. Također su uhapšena određena lica zbog sumnje da su planirale da izvrše terorističke napade, saopštila je danska policija. Prema rečima Fleming Drejera iz Danske bezbednosne obaveštajne službe, slučaj je i u vezi sa inostranim kriminalnim bandama, prenosi AP. Kažu da je nivo opasnosti od terorizma u Danskoj na četvrtom stepenu od pet mogućih. Kako biste prokomentarisali aktualnu bezbednostnu situaciju u Evropi, upravo sa informacijama koje ste izneli, ali i ovim podatkom koji se tiče i Danske, ali svakako Holandije? Koliko je optimalno da bi Evropa zaista trebala da se malo više zabrine nad opasnost koja joj se nadvila nad glavom, a upravo se tiče raznih i različitih terorističkih akcija? Pa, svakako da je to pitanje veoma ozbiljno. Evo i njemačka ministrica bezbednosti Nancy Faeser je rekla da Njemačka apsolutno uzima u vizir islamski svijet, kako je rekla, i dešavanja. I ovaj put dolazi do saznanja da Evropa, Njemačka, dakle, više nisu samo puka pozadina dešavanja, ratnog dešavanja na prostoru Bliskog istoka između Izraela i Hamasa, nego mogu da vrlo lako prerastu i na konkretno bojno polje. Naravno, postoje određena i razmišljanja da li se ovdje ide i korak dalje u totalnom jednom davanja crnog svjetla o Hamasu i da li je možda potrebno da Hamas nešto napravi i na teritoriji Evrope kako bi sam Izrael i izraelska zvanična politika dobili još veći vjetar u leđa. Ostaje da se vidi da li su tačne te spekulacije, ali situacija zaista nije nimalo naivna. Jevrejska zajednica je zabrinuta. Predsjedavajući Centralnog savjeta Jevrejske zajednice u Njemačkoj Josef Strauss je izjavio da postoji naravno strah, ali i zahvalnost njemačkim bezbednosnim organima. Mislim da predstojeći doček nove godine na ulicama Berlina i ostali evropskih predstavnica, svi oni koji budu tu prisustvovali, trebaju da budu veoma, veoma obazrivi. Doći će do značajnog pojačanja mjera svih bezbedonosnih službi i upravo ovaj događaj je pokazao koliko bezbedonosne službe, obavještajne službe zemalja Zapadne Evrope, ali i Mosada sarađuju, jer ovo je sve došlo u razmjeni informacije između holandske, njemačke obavještajne službe i Mosada.